Pokret Dveri čestita Božić i novogodišnje praznike svima vama koji u svetlu Hristovog rođenja očekujete i bolje dane za Srbiju. Neka u nastupajućim praznicima koje ćete provesti u porodičnom krugu, u zdravlju i ljubavi, ne zaboravite da se za tu porodičnu sreću moramo svi zajedno boriti u danima i godinama koji slede. Mir Božiji. Hristos se rodi.